Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila je danas da je ponosna na to kako se Srbija borila i bori protiv virusa korona, ističući da je vakcinacija i dalje najvažnija tema. Odnosno da je potrebno da se građani, posebno mladi, u što većem broju vakcinišu kako bi se došlo do kolektivnog imuniteta i vratilo normalnom životu. Brnabićeva je na panelu koju je organizovala kompanija Hemofarm pod nazivom Godina promjena zdravlja pandemije pouke kazala da je imunizacija građana pitanje nacionalne bezbednosti. A u Srbiji u poslednje 24 časa registrovano 76 novih slučajeva koronavirusa, među testiranih 7730 uzoraka od posledica COVID-19, preminulo je još 5 osoba, na respiratoru se trenutno nalazi 13 pacijenata. A na aerodromu Nikola Tesla u Beogradu otvoren je centar za testiranje na koronavirus. Ova usluga dostupna je 24 časa dnevno, a Jelena Nakić iz Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje za RTS kaže da su rezultati dostupni u zavisnosti od testa za 60, odnosno 120 minuta od uzimanja brisa. A sinoć je u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi održan godišnji koncert polaznika muzičke škole Ljubinka Lazića u Vojki. Đaci su pokazali naučeno u ovoj jubilarnoj 10. godini postojanja škole i to u klasama klavira, violine, flaute, gitare, tambure, kontrabasa, a nastupali su solo, uz pratnju profesora i kao orkestar. Prvi nastup su imali i polaznice pripremne predškolske grupe ove škole. Prezentaciju trube, novog instrumenta koji će biti u ponudi od iduće godine, uradio je profesor Dušan Murić, doktorant na ovom instrumentu na Akademiji umetnosti u Novom Sadu. Magistar Ljubinko Lazić kaže da je zadovoljan misijom koju je škola sprovodila prethodnih 10 sezona u kojima je svaki njen đak imao na raspolaganju opremljene prostorije, vrhunske profesore, instrumente i organizovane brojne nastupe. Otuda ne čudi broj nagrada koje osvajaju njeni polaznici i broj onih koji su nastavili školovanje u srednjim muzičkim školama i na akademijama. A za košarkašice Stare Pazove juče je u opštinskoj sali broj 28 priređen prijem povodom uspeha i plasmana u viši rang takmičenja. Zahvalnost treneru i košarkašicama za postignute rezultate i popularizaciju ženskog sporta iskazala je pomoćnica predsjednika opštine Stara Pazova Nataša Milaš. Opština Stara Pazova ulaže velike napore kako bi se svakodnevno sport na teritoriji opštine razvijao podjednako i među devojčicama i dečacima. Ženski košarkaški klub Stara Pazova je jedan od 75 klubova koji su obuhvaćeni budžetom opštine. Ženski košarkaški klub iznedrio je i veliki broj reprezentativaca, pogotovo u mlađim kategorijama. Dokaz da se kvalitetno radi je upravo i plasman u viši rang takmičenju u drugu žensku ligu Srbije. Iz redova ovog kluba najbolji igrač lige je Slavica Simeunović, a najbolji trener upravo trener ŽKK Stara Pazova Renata Mužević. Ženska košarka ima dugu tradiciju u ovoj opštini, a neko ko je ostavio veliki pečat kako igrački, tako i trenerski je upravo Renata Mužević. Ljubitelji balota u nedelju 27. juna učestvovaće na turniru u naselju Banovci Dunav koji se već petu godinu za redom održava uoči Vidovdana seoske slave ovog naselja. Turnir počinje u 10 sati i trajeće ceo dan. Na turnir se prijavilo za sada 20 ekipa, najviše iz Vojvodine, pored ekipe Banovci Dunav učestvovaće i ekipe iz Topole, Novog Sada, Subotice, Pančeva, Inđije i Boleča. Pokrovitelj turnira je opština Stara Pazova, kotizacija po ekipi iznosi 3000 dinara, a rok za prijavu ekipa završava se u subotu u 20 časova. Ovaj turnir, pored takmičarskog karaktera, ima i ulogu druženja i čuvanja tradicije ovog sporta. Stigli smo i do vremenske prognoze. Danas je u Staroj Pazovi bilo sunčano i toplo sa temperaturom do 36 stepeni Celzijusa. Za vikend nešto svežije nego prethodna dva dana sa temperaturama oko 30 stepeni i mogućim povremenim letnjim pljuskovima. Od ponedeljka ponovo tropske vrućine. Poštovani gledalci, pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program.